Redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi koje Crveni krst Paraćin organizuje sa Niškim zavodom za transfuziju, davaoci se redovno odazivaju, a pored stalnih javljaju se i novi, pa je tako bilo i u prvoj septembarskoj akciji. Prvo u septembru, a 17. ove godine redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi realizuje se u prostorijama Crvenog krsta Paraćin, naravno u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Niš. Ono čime možemo da se pohvalimo da već učestalo imamo, da tako kažem, stare davaoce krvi, odnosno redovne, kako je to najpravilnije reći, ali se pojavljaju i novi davaoci kojima je ovo prvi put da daje krv. Dakle, prosto jedna raznolika aktivnost i smena i generacijska, što nas jako raduje. Učestalost, jer redovno nekako smo uredili te dolaske, odnosno ljudi se pojavljuju u nekom određenom broju, tačno možemo očekivati određeni broj davalaca krvi svaki put. Ekipa koja radi uvijek lepo raspoložena, čini mi se da su ovde uvijek dobra i atmosfera i odziv davaoca, a svakako ja stvarno pozivam sve da se odazovu. Mi dva puta mesečno imamo organizovane akcije davalaštva krvi, tako da pozivam sve građane da se odazovu i da dođu da daju krv, a one koji daju da to rade redovno. Svaki novi davalac je dobrodošao jer se banke krvi snabdevaju samo na taj način, oslanjajući se na dobrovoljne davaoce, članove društva čija humanost posredno spasava živote.